U nastavku provjeravamo i kako grad funkcioniše, kako se cijela ova situacija otkazivanje glavnih ljetnih manifestacija odrazilo i na normalno funkcionisanje grada. Dušan Dričević, kao što si kazala, predsjednik opštine Bar, naš sagovornik. Dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim kolegama u studiju, a posebno dobro jutro gledaocima vašeg programa. Bar, kao i većina gradova u Crnoj Gori, prihvata jednu novu realnost, dok mi, građani Bara, nastojimo da prije svega naučimo kako i na koji način živjeti sa koronom. Svakodnevno su naše službe na terenu, kao i tokom prvog talasa korone, komunalna policija zajedno sa pripadnicima centra bezbjednosti svakodnevno uz saradnju sa nadležnim inspekcijama obilaze teren, kontrolišu prije svega primjenu mjera nacionalnog koordinacionog tijela, dok su naše službe, kao i tokom prvog talasa korone, svakodnevno u funkciji prije svega zdravlja naših sugrađana, odnosno samog grada. I šta su pokazale sve te kontrole? Koliko Barani i Baranke poštuju predviđene mjere i možete li nam kazati koliko se često vrši, kazali smo već da je grad Bar važi za jedan od najčistijih gradova, koliko se često vrši dezinfekcija ulica, objekata ugostiteljskih? Ono što me raduje, posebno je to bilo primjetno tokom prvog talasa korone i u ovom drugom talasu, prije svega primjetna je velika odgovornost i stepen odgovornosti naših sugrađana koji zaista prate sve ono što jesu mjere i preporuke nacionalnog koordinacionog tijela. Ne bilježimo veća kršenja ovih mjera i to me posebno raduje i potvrđuju da upravo uz odgovornost naših sugrađana možemo pobijediti ovog nevidljivog neprijatelja. Naše službe su svakodnevno na terenu u koordinaciji sa zdravstvenim institucijama, vrše se dezinfekcije platoa javnih površina oko bolnice u Baru, dezinfekciju vrše službenici komunalnih djelatnosti, dok platoje i javne površine oko doma zdravlja svake večeri dezinfikuju pripadnici vodovoda i kanalizacije, tako da u jednoj koordiniranoj akciji svake večeri se vrši i dezinfekcija tih javnih površina, dok u jutarnjim časima se plato ispred barske bolnice mehanički čiste. Nastavit ćemo sa tim aktivnostima i u narednom periodu sve dok epidemiološka situacija zaista se ne popravi u našem gradu. I možete li nam kazati kada je riječ o ljetnoj turističkoj sezoni? Ima li trenutno turista u Baru? Pa u poslednjem presjeku stanja na jučerašnji dan 1728 turista jeste u našem gradu. To je neuporedivo manji broj negoli prethodnih sezona. Međutim, treba posmatrati i ovu turističku sezonu prilično izazovnu sa drugačijeg aspekta. Možda ovo jeste trenutak da se naša turistička ponuda prilagodi možda nekim novim, savremenijim trendovima i naša turistička organizacija već u tom pravcu sprovodi određene aktivnosti sa ciljem promocije prije svega neotkrivenih ljepota našeg grada, približavanja istih prije svega građanima Crne Gore i pripremajući turističku ponudu za narednu sezonu koja bi trebala biti sezona turističkog oporavka. Sad u Baru se uvijek nešto dešava, bilo da je to ljeto, bilo da je to zima, dosta je manifestacija. Ove godine ipak sve otkazano zbog naravno situacije kakva nas je zadesila i cijeli svijet u ostalom. Kako će se sve to odraziti? Imate li već sada neke prognoze? Koliko će ovo uticati na i opštinski budžet i na normalno funkcionisanje i na život prije svega građana? Pa ono što jesu bile naše obaveze prije svega, vodeći računa o trenutno epidemiološkoj situaciji u našem gradu i u cijeloj Crnoj Gori, jedan odgovoran pristup prije svega lokalne uprave. Smatrali smo da je neophodno da sve one tradicionalne manifestacije se u ovom trenutku odlože. U slučaju da se epidemiološka situacija popravi, mi ćemo biti u prilici da organizujemo programe koji su planirani tokom barskog ljetopisa, s obzirom da se kompletan program oslanjao na crnogorske umjetnike. Nažalost, otkazane su tradicionalne manifestacije koje turistička organizacija organizuje, poput Ljeta sa zvijezdama ili već sada tradicionalne šušenske večeri, spičanske noći ili noći velikog pijeska. Prije svega moramo voditi računa o zdravlju naših sugrađana, o zdravlju onih koji borave u našem gradu, ali možda i na taj način
redukovati neke planirane troškove u budžetu koji su bili namijenjeni za organizaciju takvih manifestacija. Što se same realizacije budžeta tiče, moramo priznati da upravo trenutna ekonomska situacija, turistički promet i itekako utiču na samo ostvarenje budžeta koji se ostvaruje u nekom procentu od 20% manje negoli u prethodnoj godini. Zaočekivati je također da u narednim mjesecima budžet doživi rebalans i u izradi tog rebalansa ćemo voditi računa da građanima, privredi ponudimo možda još jedan novi paket mjera, s obzirom da smo već krajem maja u odgovarajućoj skupštinskoj proceduri usvojili paket mjera podrške barskoj privredi, prije svega onoj koja je u prvom talasu korone bila zatvorena. Tako smo između ostalog ponudili poseban paket sa popustima za ugostitelje, ugostiteljske bašte, koji ove sezone plaćaju samo 50% naknada. Ukinuli smo naknade za korištenje taksi stajališta, ali isto tako smo ponudili poslodavcima ono što je u tom trenutku bilo komplementarno sa mjerama iz prvog i drugog paketa vlade Crne Gore, a to je oslobađanje opštinskog prireza za sva nova zapošljavanja lica koja su bila na evidenciji Biroa rada 1.4. I ono što je tada naša želja bila u maju mjesecu, a to je da kroz ovu ekonomsku krizu se izborima sa novim investicijama, obezbijedili smo dodatne popuste za naknade za komunalno opremanje, time prije svega vodeći računa da kroz dodatne investicije ublažimo sve ove negativne efekte ekonomske krize koja je tu na pragu. Naravno, situacija se značajno promijenila. Ono što smo svi očekivali, ali ne u ovako kratkom vremenskom periodu, sada postavlja se prije svega zadatak ispred lokalne uprave da u narednim mjesecima ponudi možda još jedan novi paket mjera koji će biti komplementaran sa trećim paketom vlade Crne Gore, koji je zaista onako na jedan sveobuhvatan način ponudio određena rješenja za trenutnu ekonomsku situaciju. Znači, očekuje nas još jedan paket mjera za kraj. Još samo nam kratko kažite kakva pomoć je predviđena za one koji se nalaze na rubu egzistencije? Prije svega opština Bar je i prije korone i tokom prvog talasa korone vodila jednu odgovornu socijalnu politiku. U skraćenoj proceduri, s obzirom na mjere koje su tada bile na snazi, redovno smo izmirivali sve obaveze po osnovu socijalnih davanja i to me posebno raduje da smo bili u poziciji da sve obaveze prema tim kategorijama izmirujemo. Također, značajne aktivnosti su bile usmjerene upravo na saradnju sa Crvenim krstom, udruženjem privrednika, našim iseljenicima koji su zaista prepoznali važnost tog momenta uz jedno, da kažem, prije svega razumijevanje trenutne situacije u kojoj se naši sugrađani nalaze. Zajednički smo djelovali i kroz aktivnosti Crvenog krsta nastojali da upravo svim onim socijalno ugroženim stanovnicima našeg grada ponudimo pomoć. Sa tim ćemo nastaviti u narednom periodu. Prije svega sada moramo voditi računa o zakonskim rješenjima koje se primjenjuju tokom izborne kampanje, ali već od septembra mjeseca ćemo nastaviti tamo gdje smo stali, a to je prije svega jedna odgovorna socijalna politika. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutri. Hvala na ovim informacijama. Hvala i vam.